Gledate vijesti grada Otočca. Slijedi emisija o braniteljima Domovinskog rata. Odite raz, jedan za jedan kraj, drugi za drugi, polako. I na kraju bih molio velečasnog Stanka Smiljanića da blagoslovi spomen ploču. A ujedno se ispričavam što nisam pozdravio našeg ratnog načelnika policijske postaje u Otočcu, gospodina Antu Marinića. Srdečno vas pozdravim. Thank you.